Uvaženi gledaoci, dobroveče. Pratite Centralni dnevnik. Ja sam Jelena Stanković. Ovo su naslovi dana. 54-godišnja žena povrijeđena u udesu koji se dogodio nešto nakon 11 sati u centru Podgorice u ulici Marka Miljanova. Poslanici raspravljaju o produženju roka za rad odbora za sveobuhvatnu reformu izbornog i drugog zakonodavstva. 18. decembar, realan rok da se završi posao, kazao predsjednik parlamenta Ivan Brajović. Ako se ne želi posvećeno raditi, odgovorno i profesionalno sa svih strana, nema tog roka koji nam neće biti kratak. Bojkot ostatka opozicije dovodi u pitanje njihov izborni kapacitet i kredibilitet kod građana, poručuju sagovornici Nove M. On je veoma danas upitan. Od toga ih i građani će ih na sljedećim izborima sigurno, ukoliko ovako nastave, sigurno kazniti sa slabijom podrškom. U Crnoj Gori porastao broj korisnika duvanskih proizvoda. 35,4% crnogorske odrasle populacije konzumira duvanske proizvode. S jutra pretežno sunčano, tokom noći kiša, temperatura do 22 stepena. Nazal, boda mu ne trafimo do nituma. Kada bol prestane. Ateşle barut mu sahne, unut artık bitti. Naša osveta. Više nema granica. Çünkü artık benim de hayatımda biri var. Seni de yakar Kenan'da. O kadar uzun boylu değil balıkçı. Ve sana söylemem gereken çok önemli bir şey vardı. Crni biser od ponedjeljka do subote u 20.15 na Novoj M. 54-godišnja žena povrijeđena je u udesu koji se jutros oko 11 sati dogodio u centru Podgorice, ulici Marka Miljanova. Nju je, kako nam je saopšteno iz OKC-a uprave policije, dok je prelazila ulicu, udarilo taksi vozilo. Ona je, kako saznajemo, iz kliničkog centra Crne Gore stabilnog zdravstvenog stanja. A crnogorski državljanin Milan Tišma uhapšen je u Atini, a pretresom stana koji su koristili oni i dva albanska državljanina, grčka policija je pronašla blizu 105 kg kokaina. Policija je pronašla i oko 800.000 eura. Postupajući po međunarodnoj potjernici Interpol Prag, policijski službenici Centra bezbjednosti Herceg-Novi uhapsili su Alena Kubu, državljanina Republike Češke, saopšteno je iz policije. On se potražuje radi izdržavanja kazne zatvora i to u trajanju od 12 godina zbog krivičnih djela, nezakonita trgovina opojnim drogama, supstancama, falsifikovanje dokumenata i krijumčarenje droga, kažu iz policije. A službenici Centra bezbjednosti Podgorica uhapsili su dva lica, dok je protiv trećeg podnijeta krivična prijava i to zbog sumnje da su počinili krivična djela, nedozvoljeno držanje oružja i eksplozivnih materija, saopšteno je iz uprave policije. Pretresima je oduzeto 37 komada vatrenog oružja i to automatska puška, više pušaka, pištolja i oko 700 komada municije različite vrste i kalibra, navodi se u saopštenju policije. Prelazimo na političke teme. Poslanici raspravljaju o prijedlogu da rad odbora za sveobuhvatnu reformu izbornog i drugog zakonodavstva bude produžen do 18. decembra. Predsjednik Skupštine Ivan Brajović kazao je da je produženje roka dovoljno da se završi posao, ali kratko ako ne postoji volja. Iz Demokratske partije socijalista poručili su da su spremni da prihvate konstruktivna rješenja, dok je DF pozvao na napuštanje odbora. Rokovima ne treba licitirati, ali odbor za sveobuhvatnu reformu izbornog i drugog zakonodavstva prinuđen je da ga još jednom produži kako bi bio unaprijeđen izborni ambijent, poručio je predsjednik Skupštine Ivan Brajović. Dodaje da je pred njima važan zadatak, ali da ukoliko postoji volja, može da se završi u dogledno vrijeme. Ako se ne želi posvećeno raditi, odgovorno i profesionalno sa svih strana, nema tog roka koji nam neće biti kratak. Bio on godinu dana ili dvije godine, a ne mjesec dana. Prema tome,
Poštovane kolege, to zavisi od svih nas. Nikola Rakočević iz DPS-a kazao je da je ta partija spremna da prihvati sva rješenja opozicije koja su konstruktivna, ali ne i ona koja nijesu primjenjiva u praksi. Saglasni su i da je produženje roka potrebno. Ovakav prijedlog da se sa 15. novembra produži rok na 18. decembar bi mogao da predloži bilo ko od poslanika kome je stalo da se eventualno vlast i opozicija dogovore oko izbornih i drugih zakona. Zbog toga sumnjam da bilo ko koji ima želju da se vlast i opozicija dogovore, dakle bilo ko to smatra, on će i dakle glasati za ovakvu odluku. Bilo je vremena i za ponovno međusobno prepucavanje poslanika opozicije. DF je pozvao opozicione kolege iz redova demokrata na napuštanje odbora, opisujući ih kao mlade i neiskusne. Demokratska Crna Gora ima sad problem, ne želi da prihvati činjenicu da su iskusnije kolege ukazivale dobro, da ne treba da rade ovo što rade sa vama. Sve češće se dešava da se kolege iz opozicije preko leđa DPS obračunavaju između sebe. Znači, dozvolit ćete da nismo mi krivi zato što vi sada niste u odboru, a kolege iz demokrata jeste. Isto kao što mi nismo bili krivi zato što vi nekada bili u odboru, a kolege iz demokrata nisu. Demokratski front je zbog učešća u odboru prozvao i kolege iz SDP-a. Pričati o saradnji sa Briselom, a biti slijepi poslušni ambasadora Orava i odlazeće briselske administracije nije doprinos demokratskim principima. U politici, ako je vodite ozbiljno, postoje partneri, a ne mentori. Vama su puno prigovarali mentorstvo Moskve, a ja vjerujem da ste vi u Moskvi vidjeli partnera. Podsjetimo, nakon gotovo 3 godine bojkota rada Skupštine i skupštinskih tijela krajem avgusta, nakon što se u priču umiješao šef delegacije Evropske unije u Crnoj Gori, a Ivo Rav, poslanici demokrata Momo Koprivica i Danilo Šaranović izabrani su za članove odbora za reformu izbornog zakonodavstva, nakon čega je odbor promijenio naziv te počeo sa intenzivnijim radom. Odlukom o formiranju odbora bilo je predviđeno da izborni zakoni budu završeni do 15. oktobra, da bi taj rok bio produžen do 15. novembra. I dalje smo kod političkih tema, a višegodišnji bojkot parlamenta kao način van institucionalnog djelovanja dijela opozicije pokušaj je bezuspješne destrukcije parlamenta, saglasni su naši sagovornici. Kažu da će ceh ovakvog ponašanja platiti partije koje su uporni akteri bojkota u vidu gubitka podrške biračkog tijela, demokratske institucije, ali i građani. Parlamentarni bojkot u Crnoj Gori i dalje se nastavlja, doduše broj onih koji istrajavaju istom je sve manji. Oni najuporniji su najnepromišljeniji po ocjeni javnog mnjenja. Tako, pošto simbolično vrata Skupštine Crne Gore nisu otvorili već 3 godine, gube podršku građana, kaže Zenovujem analitičar Srđan Vukadinović. Nakon što su se u Skupštinu vratili poslanici SMP-a Srđan Milić i Danijela Pavićević, doduše bez zamjena od šefa partije Vladimira Jokovića, bojkot nastavljaju demokrate i Jura. Vukadinović kaže da je posrijedi pokušaj destrukcije rada Skupštine. Ovdje se više radi o određenim opstrukcijama i destrukcijama, pokušaj destrukcija rada parlamenta koji nisu rodile plodom. Da je ovakav scenario već viđen, te da nije imao efekta ni ranije, kaže glavni odgovorni urednik portala Analitika Predrag Zečević. Mi imamo bojkot parlamenta u Crnoj Gori još od 98. imamo 2001. Znači imamo 20 godina iskustva bojkota parlamenta i mogu da vam kažem da su svi pokušaj bojkota parlamenta neslavno završavali. I opozicija se nakon nekog kraćeg vremena vraća u parlament. Ceh najdužeg parlamentarnog bojkota u Crnoj Gori platit će Skupština, građani, ali nesumnjivo i uporni akteri, kaže Vukadinović. Opozicija ovakva kakva je u Crnoj Gori teško će uspjeti da poveže neke konce koji će voditi ka zajedničkim listama ili ka zajedničkom jedinstvenom dogovoru. Razjedinjenost unutar opozicije, ali i u jezgrima pojedinih političkih stranaka evidentna je. Najsvježiji primjer je, ističe Zečević, povratak poslanika Socijalističke narodne partije Srđana Milića i Danijele Pavićević u skupštinske klupe, bez kako je oglasio njihov šef Joković konsultacija sa partijom. Ne samo da je nejedinstvena, no se vodi pravi rat za biračko tijelo i za aktiviste. Tako da
dolazak u parlament gospodina Milića i gospođe Pavićević je u stvari nastavak tih opozicijnog raslojavanja. Vidjeli su da jednostavno taj bojkot parlamenta upravo nanosi njima veliku političku štetu, da sve te političke partije gube rejting, jer očito da su građani koji su im dali glasove nezadovoljni. Dok je zalaganje za građane upitno, zalaganje za lične interese ne dovodi se u pitanje, kažu analitičari. Pa je tako poslanicima koji ne dolaze na posao u poslaničke klupe, za što su ih građani birali, prema posljednjim dostupnim podacima isplaćeno nešto oko 6 miliona eura od kraja 2016. godine. Demokrati imaju veliki problem da objasne crnogorskoj javnosti, ali svojim biračima, da 3 godine ne dolaze na posao, primaju plate koje su 3 ili 4 puta iznad crnogorskog prosjeka. I ako je neko principijelan toliko, pa želi da destabilizuje skupštinu, želi da destabilizuje pojedine skupštinske odbore, želi da izvrši destrukciju, onda treba do kraja da bude principijelan i jednostavno za to da ne uzima nikakvu nadoknadu. Neprincipijalno za analitičara, neshvatljivo za sve koji žele da Crna Gora ostane napredno demokratsko društvo. Pa smo tako, podsjećamo, čuli brojne pozive preostalim bojkotašima sa najviših domaćih i međunarodnih adresa da se dijalog vrati pod krov institucija. Inkluzivni politički dijalog je od presudnog značaja za demokratiju u zemlji koja je na putu ka Evropskoj uniji i vjerujem da sve strane moraju odraditi svoj dio. To se odnosi na vladu i opoziciju, na prisutne i one koji nijesu. Da su poslanici koji obavljaju svoj posao te redovno dolaze i učestvuju na zasjedanjima parlamenta uprkos destruktivnom dijelu opozicije odradili svoj dio posla, smatra Vukadinović. Sa druge strane, prelaznu ocjenu ne bi prema riječima naših sagovornika dobili opozicionari koji su se odlučili isključivo za vanparlamentarno djelovanje. Sve, kompletna taj nedolazak ili destrukcija ili obstrukcija parlamenta koja je počivala na nedolasku opozicijnih poslanika dovela je do toga da jednostavno te opozicijone grupacije gube izborni kapacitet i kredibilitet koji su dobili, on je veoma danas upitan. Zbog toga ih i građani će ih na sljedećim izborima sigurno, ukoliko ovako nastave, sigurno kazniti sa slabijom podrškom. 3 godine nedolaska u parlamentu činile su svoje, zaključuju sagovornici Novem, pa su dodaju pojedine partije, uprkos promotivnim tekstovima i prilozima u medijima, izgubile politički identitet, ali i kredibilitet. Sve to, podcrtavaju analitičari, dovodi u pitanje izborni kapacitet opozicije u susret izborima. Ostale teme. Magisterski rad predsjednika demokrata Alekse Bečića nije autentičan. Naime, Senat Univerziteta Crne Gore je na današnjoj sjednici usvojio izvještaj Komisije za stručnu provjeru autentičnosti magisterske teze pod nazivom Uticaj tržišta kapitala na korporativno upravljanje u Crnoj Gori autora Alekse Bečića, koju je na osnovu odluke Senata formiralo Vijeće ekonomskog fakulteta, koje je utvrdila da magisterski rad nije autentičan, saopšteno je iz Univerziteta Crne Gore. Podnijeta je oko 51.000 zahtjeva za legalizaciju, saopšteno je iz Ministarstva održivog razvoja na sjednici Odbora za turizam, poljoprivredu, ekologiju i prostorno planiranje. Rečeno je i da je od tog broja procesuirano oko 30.000. Detaljnije Ivana Ganjola. Za 9 mjeseci ove godine izvršeno je 2214 inspekcijskih pregleda saopšteno iz Ministarstva turizma i održivog razvoja. Kažu da su konstatovane 423 nepravilnosti. U 234 slučaja donijeta su rješenja o zabrani građenja, 94 slučaja donijeta su rješenja o rušenju bespravno sagrađenih objekata, a u 154 slučaja donijeta su rješenja o uklanjanju privremenih objekata za područje koje su obuhvaćena područjem posebne namjene. Podnijeto je oko 51.000 zahtjeva za legalizaciju, od kojih je do sad obrađeno 33.000, dodaju iz ministarstva. Znači, od 51.000 kod opština Bilo Polje, Nikšić, Kolašnik, Pljevlja, Kotor i Petnica skoro su obrađeni skoro svi zahtjevi. Donijete su 734 rješenja za legalizaciju i kod tih 734 rješenja obračunate su komunalni iznos od 2,12 miliona eura. I što je interesantno, najveći dio je već plaćen, to je 1,35 miliona eura.
Poslanik agencije Nimar Begu smatra da bi trebalo lokalne samouprave uključiti u izradu urbanističkog plana, sa čim su saglasni u zajednici opština. Na konstataciju Nimar Begu da na polju legalizacije nije urađeno mnogo, Marko Čanović iz resornog ministarstva kaže da činjenice i brojke govore suprotno. Čanović navodi da je ministarstvo pokušalo da utvrdi nelegalnu gradnju izradom ortofoto snimka. Ortofoto snimak se nalazi na geoportalu Uprave za nekretnine, znači on je preklopljen sa katastarskim parcelama, tako da je sad na jedinicama lokalne samouprave da krenu izvršavanje obaveze i zakona, odnosno da evidentiraju sve nelegalne objekte. Kaže i da su opštine počele da naplaćuju komunalije i da je do sad obračunato više od 2 miliona eura. A već je naplaćeno 1.353.005,51. Čanović dodaje i da će osim naplate komunalija opštine imati prihod i od naknada za korišćenje prostora. A Odbor za ekonomiju dao je jednoglasnu saglasnost na prijedlog zakona o javno-privatnom partnerstvu, izmjene zakona o koncesijama i o vazdušnom saobraćaju. Ministar financija Darko Radunović kazao je da se zakonom o javno-privatnom partnerstvu uvodi novi instrument u sistem javnih investicija kojim se obezbjeđuju potrebne investicije, a država rizik financiranja prebacuje na privatnog partnera kojem se omogućava da na osnovu toga stekne zaradu. Naveo je da je zakon usklađen sa evropskim standardima u ovoj oblasti. Nakon domaćih vijesti sa međunarodne scene, u šestom mjesecu antivladinih protesta u Hong Kongu nasilje je eskaliralo. Demonstranti su zapalili čovjeka koji im se suprotstavio, a policija je pucala u demonstrante i ranila jednu osobu. U prilogu slijede uznemirujući snimci. Na uznemirujućem videosnimku se vidi kako se neidentifikovani i nenaoružani muškarac raspravlja sa grupom mladih ljudi, kako ih vrijeđa i čuje se kako govori vi svi niste Kinezi. Nakon toga ga polivaju zapaljivom tekućinom, nakon čega je čovjek u potpunosti u plamenu. Iz bolnice su potvrdili da su primili pacijenta sa teškim opekotinama koji je u kritičnom stanju i bori se za život. Ranije danas policija u Hong Kongu pucala je na demonstrante i ranila jednu osobu. Lokalna televizija objavila da je jedan demonstrant teško ranjen, što su potvrdili bolnički izvori, naglasivši da je u pitanju 21-godišnjak. Policija tvrdi da su radikalni demonstranti podigli barikade na više lokacije u gradu, pa je pozvala demonstrante da odmah prestanu sa ilegalnim aktivnostima. Dramatična scena snimljena kamerom vjerovatno će dodatno postaći gnjev demonstranata u toj autonomnoj kineskoj teritoriji gdje je atmosfera usijana poslije hapšenja šest prodemokratskih poslanika i pošto je student koji je tokom prošlonedjeljnog protesta pao sa parking garaže podlegao povredama. Oglasila se i liderka Hong Konga Carrie Lam, kazavši da će njena administracija uložiti napore kako bi okončala antivladine proteste. Ako još postoji razmišljanje da će se eskalacijom nasilja izvršiti pritisak da se udovolji takozvanim političkim zahtjevima, ja jasno i glasno tvrdim da se to neće dogoditi. Lam je rekla da ne želi da ulazi u detalje, ali njeni komentari postiču nagađanja da će biti preduzete oštre zakonske i policijske mjere, prenosi Associated Press. Domaće teme. Prema istraživanju Ministarstva ekonomije i International Consultinga, samo nešto više od 12% ispitanika se obratilo nadležnima, smatrajući da su njihova potrošačka prava ugrožena. Kako bi građani bili u mogućnosti da što lakše i efikasnije iskoriste svoja potrošačka prava, resorno ministarstvo će pokrenuti dvije nove aplikacije za mobilne telefone, koje će biti namijenjene potrošačima kako bi se dodatno upoznali sa pravima. Više od 2/3 ispitanih građana zna da je usvojen zakon o zaštiti potrošača, dok malo njih je upoznato sa donošenjem zakona o potrošačkim kreditima i zakona o opštoj bezbjednosti proizvoda. A kada je riječ o potrošačkim pravima, potrošači prepoznaju kao svoje najznačajnija prava pravo na reklamaciju i izdavanje fiskalnog računa, no malo je onih koji su se obratili državnim organima za povredu potrošačkih prava. Samo 12,3% ispitanika je kazalo da se obraćalo državnim organima u momentu kada su smatrali da su njihova prava ugrožena, a 87,7% ispitanika uopšte nije reagovalo.
To nas sad dovodi u jednu situaciju malo nezavidnu zato što građani, ukoliko žele da štite svoja prava, moraju reagovati. Stoga je Ministarstvo ekonomije krenulo korak naprijed te uradilo aplikaciju za mobilne telefone kako bi građani mogli na što lakši način da podnose prigovore te iskoriste svoja potrošačka prava. Znači, uvodni ekran i na njemu je razvrstano koje su to mogućnosti koje potrošač može da, koje ima pred sobom. Znači, može ono što je osnovni, možda i najvažniji cilj je da može da podnese prigovor. Prigovor direktno ide kod kolega u Upravu za inspekcijske poslove, veže se za njihov sajt i oni dobijaju prigovor potrošača. I u Upravi za inspekcijske poslove zalažu se za podizanje nivoa informisanosti potrošača kao i nivoa javne svijesti o značaju njihove zaštite. Bez aktivnog potrošača i aktivnog trgovca nije moguće izjednačiti u ostvarivanju prava crnogorskog sa potrošačem Evropske unije. A kako bi se dodatno edukovali o svojim potrošačkim pravima, ali i praksama u državama Evropske unije, građanima će uskoro biti dostupan i sajt zaštitapotrošača.me. U Crnoj Gori dvostruko je porastao broj korisnika duvanskih proizvoda u populaciji od 13 do 15 godina. Među 16-godišnjacima je čak 15% onih koji koriste duvanske proizvode, kazala je nacionalna koordinatorka za kontrolu duvana Agima Ljaljević povodom obilježavanja Nacionalnog dana kontrole duvana. Situacija ništa nije bolja ni kada je riječ o odraslima, među kojima 35,4% populacije konzumira duvanske proizvode. Detaljnije u prilogu Željke Mirković. Broj konzumenata duvanskih proizvoda u Crnoj Gori je u posljednje 4 godine u velikom porastu, pogotovo kada je riječ o mlađoj populaciji od 13 do 15 godina, gdje je dvostruko porastao broj korisnika. Stanje ništa nije bolje ni kada je riječ o odrasloj populaciji, istakla je nacionalna koordinatorka za kontrolu duvana Agima Ljaljević. Posljednji podaci sa kojima raspolažemo pokazuju da 35,4% crnogorske odrasle populacije konzumira duvanske proizvode, a pri tome moramo dodati i onih 17% koji su nekada tokom života konzumirali duvanske proizvode. A koliko je pušenje štetno za zdravlje najbolje znaju oni koji se svakodnevno susreću sa pacijentima. Negativni efekt na zdravlje pušenja ne odnosi se samo na karcinom pluća, moram da kažem da se tu nalaze i karcinom jednjaka, karcinom usta, karcinom debelog crijeva, karcinom materice. Sve to zna i Božo Ivanović koji je iz zdravstvenih razloga ostavio cigarete. Ovaj 80-godišnjak ne nosi naočare, bore su rijetke na njegovom licu, a ima i recept za dugovječnost. Popijem po jednu rakijicu domaću, to mi je izdržalo dosta života. E sada dokad ću izdržati još ne znam. Ono što se zna, kažu iz Ministarstva zdravlja, i da je primjena novog zakona o ograničavanju upotrebe duvanskih proizvoda dala dobre rezultate. A da bi rezultati bili još bolji, Svjetske zdravstvene organizacije kažu da bi bilo neophodno poskupiti cigarete. Ta činjenica nam daje dobar znak da se i svijet naših građana mijenja, polako, ali se mijenja. Očekujem i Svjetske zdravstvene organizacije da će Ministarstvo financija da ozbiljno razmotri mogućnosti da redefiniše svoj akcizni kalendar kako bi se povećalo poresko opterećenje. Da bi podigli nivo zdravstvene kulture i ukazali na to koliko treba da vodimo računa o sopstvenom zdravlju u holu poliklinike, građani su danas mogli izmjeriti krvni pritisak, provjeriti nivo šećera u krvi i uraditi spirometriju. U narednim minutima bavimo se sportom. Milutine, šta je novo u sportskom svijetu? Prvo ćemo o boksu Jelena i pobjedničkom povratku Dejana Zlatičanina. Popularni Dinamit, svjetski WBC prvak u lakoj kategoriji 2016. vratio se nakon 18-mjesečne pauze u ring, pobjedio Rusa Murzabekova i obradovao navijače 24. trijumfom u karijeri. Bokserski spektakl u Morači donio nam je uspješan povratak nekadašnjeg WBC šampiona nakon godinu i po dana pauze. Dejan Zlatičanin je ostvario pobjedu protiv Rusa Rishana Murzabekova jednoglasnom odlukom sudija nakon dominacije u 10 rundi.
popularni dinamit od starta je kontrolisao borbu, već u prvoj rundi natjerao sudiju da broji rivalu. Zlatičanin je bodovnu prednost koju je stvorio na startu uvećavao do kraja i slavio je u borbi za rejting, prvoj koju je naš borac imao pred domaćom publikom poslije 8 godina. Dejan je u 26 borbi ostvario 24 pobjede uz 2 poraza. U uvodnim borbama pobjede su ostvarila i dva naša borca, Momčilo Zlatičanin i Dilan Prašović. Bila je to sjajna bokserska predstava pred oko 3000 gledalaca u Morači. Naš najbolji fudbalski tim večeras prvi put u kompletnom sastavu trenira za londonski susret sa Engleskom u četvrtak u posljednjem kolu kvalifikacione grupe A Evropskog prvenstva 2020. Kad kažem kompletnom, mislim na one koji su doputovali u Podgoricu, jer zbog povreda će, nažalost, da izostane i Šćekić. Juče povreda koljena na utakmici Partizan Inđija, nakon što je postigao prvenstveni prvjenac ove sezone u crno-bijelom dresu, srećom nije teže prirode, a nema ni Savića, Tomaševića, Marušića, Kosovića, Bakića, Đorđevića i Jovetića nema odavno, tako da će Sokoli na kultnom Wembleyu biti zaista na ogromnim iskušenjima. Da se stisnemo sa to što imamo igrača tu i da pokušamo da se predstavimo javnosti što boljem svijetu. Sigurno da je čas što ćemo mi, upravo naša reprezentacija i zemlja, uveličati njihovu jubileju. Engleska Crna Gora četvrtak u 20.45. cjelovečernji fudbalski program na Novoj M. Već od 20 sati gledajte Veče Sokola. Košarkaši budućnosti Voli otputovali u Italiju na meč 7. kola D grupe Eurokupa. Sjutra u 19.30 čeka ih Trento, koji je jednu od tri pobjede upisao u Morači. Plavi su bez trijumfa i dalje. Posljednji put su na Evrosceni radovali se u januaru prije 10 mjeseci, a u gostima baš u Trentu januara 2018. Čekajući prve bodove u Eurokupu, Mijovićev tim upisao i treću zastupnu, ukupno petu pobjedu u ABA ligi. Raduje odlično subotnje izdanje protiv Cibone. Inače, šestu rundu večera zatvaraju Krka, Mega Bemaxi, Crvena zvezda MTS i Gokea. Pokušavamo da prevaziđemo određene slabosti koje su uočili u Eurokupu i da utakmicu postavimo na način da uradimo sve da je dobijemo. Ne bavimo se jednostavno više ni kalkulacijama da li možemo ili ne u drugi krug. Jednostavno želimo da u periodu koji je ispred nas, a tiče se Eurokupa, ispravimo utisak. Trento, Dolomiti, Energija, budućnost Voli samo na Novoj M. Utorak o 19.30. Biće sjutra uzbudljiv dan i naši vaterpolisti počinju svjetsku ligu u Nikšiću utakmicom sa Ukrajinom u 18 sati u grupi u kojoj su još Španci. I još kratko o tenisu. Uz odjavu na londonskom završnom Mastersu, Cicipas Medvjedev 7-6-6-4 od 21 sat, Nadal Zverev. Eto, to je sve o sportu. Još jednom gledamo vijesti koje su obilježile 11. novembar. 54-godišnja žena povrijeđena u udesu koji se dogodio nešto nakon 11 sati u centru Podgorice u ulici Marka Miljanova. Poslanici raspravljaju o produženju roka za rad odbora za sveobuhvatnu reformu izbornog i drugog zakonodavstva. 18. decembar, realan rok da se završi posao, kazao predsjednik parlamenta Ivan Brajović. Ako se ne želi posvećeno raditi, odgovorno i profesionalno sa svih strana, nema tog roka koji nam neće biti kratak. Bojkot ostatka opozicije dovodi u pitanje njihov izborni kapacitet i kredibilitet kod građana, poručuju sagovornici Nove M. On je veoma danas upitan. Zbog toga ih i građani će ih na sljedećim izborima sigurno, ukoliko ovako nastave, sigurno kazniti sa slabijom podrškom. U Crnoj Gori porastao broj korisnika duvanskih proizvoda. 35,4% crnogorske odrasle populacije konzumira duvanske proizvode. Jutra pretežno sunčano, tokom noći kiša, temperatura do 22 stepena. Nazal, boda mu ne trafi na zoni truma. Kada bol prestane, ateşte barutum sahne, unut artık bitti. Naša osveta. Bayanlar bayanlar, karşınızda siyah incin.
više nema granica. Gerdik beni hayatımda biri var. Seni de yakarken attım. O kadar uzun boylu diye balıkçı. Ve sana söylemem gereken çok önemli bir şey vardı. Crni biser od ponedjeljka do subote u 20.15 na Novoj M. Toliko u dnevniku. Za koji minut emisija Među nama. Gost Maje i Nataše je Zoran Kesić, a zatim turska serija Crni biser. Hvala vam na pažnji. Prijatno večer.